U proteklom periodu prezentirali smo vam zvanične informacije i uputstva proizvođača vakcina, a to smo dobili od Vijeća ministara Bosne i Hercegovine, kojima smo uputili zahtjev po zakonu o slobodi pristupa informacijama, a onda je Vijeće ministara Bosne i Hercegovine to uputilo Agenciji za lijekove i medicinska sredstva BH, agencija je poslala dopis Vijeću ministara i Vijeće ministara nama. To je ovaj dokument, odnosno ovi dokumenti, oni su i u originalu, dakle, dostavljeni. Dostavljena je odgovor Agencije za lijekove i medicinska sredstva, a onda u okviru toga uputstva proizvođača. I radi se, dakle, o originalnim prevodima, zvaničnim prevodima, pa i prevodima na osnovu službenih tumača jezika onih koji su dostavljali uputstva od strane, dakle, proizvođača vakcina. Mi smo u tim uputstvima išli segmentarno, dakle, dio po dio. Prezentirali smo, dakle, sve ove okolnosti koje ukazuju na diskriminaciju građana, pogotovo okolnosti da, evo i prema upozorenjima Svjetske zdravstvene organizacije, i vakcinisani mogu biti zaraženi i prenesti virus, pa i nekoga, kako kaže Svjetska zdravstvena organizacija, ubiti. U takvom stanju, kada, dakle, i vakcinisani mogu se zaraziti i zaraziti drugoga, kao i nevakcinisani, pa kao i oni koji su prebolili koronavirus, a odredili su im koliko im to traje, vrlo zanimljivo, zanemarujući protekle stotinu godina medicine, nas je obaveza prezentirati sveobuhvatan materijal. Želimo da danas prezentiramo sve ove informacije koje imamo u ovim materijalima, sveobuhvatno, a iz razloga posebno što se radi o eksperimentalnoj vakcini. Dakle, ni proizvođači, niti bilo ko od struke, koja prvo kada je počela korona, javno je istakla da pojma nemaju šta će biti sve vezano za koronu, kako ćemo se liječiti, spasti, a sada sve znaju. Ali se ipak radi, dakle, o eksperimentalnoj vakcini. I ovdje nam prezentiram dio iz jedne od uputa proizvođača vakcina. Radi se o Sputniku. I citiram to. Na dan vakcinacije dobrovoljca mora pregledati liječnik. Dakle, proizvođač vakcine otvoreno, za razliku od nekih drugih, napisao je da smo dobrovoljci, da smo u eksperimentu. A šta radi vlada federacije na čelu sa Pavlom Novalićem, Goranom Čerkezom, vlada kantona Sarajevo, Tuzlanska i ostali? Vrše, ne možemo reći ni indirektno, direktno prisilu na vakcinaciju. Kažu, niko vas ne prisiljava. Vi, kaže, ako nećete, vi vadite testove. A onaj koji je vakcinisan, ne mora vaditi test. A može biti zaražen. Može prenositi virus. Može ubiti nekoga. A on dovoljno ima potvrdu i kad kaže ovim halt jednim, on prođe. Dobar, nije opasan. A ovaj zdrav, ništa mu ne fali, nije vakcinisan ili je prebolio koronu, ne može proći. Dakle, prisiljavaju nas na vakcinu koja je evidentno neefikasna. Jer su prvo rekli, bit ćemo imunizirani. Nećemo morati više ništa primati i bojati se korone. A onda ne može, poslije revakcinacije, evo sada za Europu najavljuju i ovu treću dozu, ne važe prve dvije. A onda su počeli pričati kako to sve služi da bi lakše prošli kroz bolest. Pa to onda nije vakcina. To je sredstvo za liječenje bolesti. A pogotovo što i to sredstvo nije baš toliko efikasno jer ljudi završavaju u bolnicama pa i umiru. Kao i oni nevakcinica. Zbog toga, zbog ovog stanja gdje proizvođač vakcina definiše dobrovoljnost, ne smije biti prisile, ne smije biti COVID potvrda. To mora biti zabranjeno. Apelujem, dakle, na demokratsku javnost. Ne probosanske stranke, jer su oni svi vezani za jednu vladajuću stranku federaciji. Na osnovu koju je očito i Fadil Novalić priva direktive kako će raditi, jer ne mogu da vjerujem. Može li ko od vas da vjeruje da Fadil Novalić odlučuje bez
odobrenja SDA ili Bakira Izetbegovića. I njih treba staviti kao one koji su odgovorni za namjeru uvođenja diskriminacije građana, kršenje člana 2 zakona o zabrani diskriminacije, gdje jasno piše da je strogo zabranjeno bilo kako nejednako postupanje odnosno na jedne i druge, a ovdje je evidentno nejednako postupanje, a jedni i drugi mogu biti zaraženi i prenositi virus. Krši se član 177 krivičnog zakona Federacije Bosne i Hercegovine. I također piše da ne samo po uvjerenju, ako neko nešto ne želi, činite krivično djelo, nego i ako posebno postupate različito odnosno na jednu grupaciju i drugu, kazna zatvora službena lica je minimalno 1 godina do 8 godina zatvora. Zato ne pozivam dakle te TZV probosanske stranke, nego akademsku zajednicu, možemo reći normalne političke društvene subjekte, da se otvori slobodan dijalog o opasnostima koje prijete građanima usred i neodgovornog i prisilnog vakcinisanja. Da se afirmiraju pravni argumenti koji štite građane od diskriminacije. Dakle, član 2 Ustava Bosne i Hercegovine, Europska konvencija o zaštiti ljudskih prava i deklaracija UN. To je neprikosnoveno. U Ustavu BH je definisano, sve se može promijeniti. Samo taj član 2 gdje je Europska konvencija o ljudskim pravima i slobodama. Iznad svih zakona i prioriteta. I sada, u okolnostima kada struka medicinska zalazi u kršenje otvoreno ljudskih prava, ustavnih prava, osnovnih prava na slobodu kretanja i rad. Sva priča o koroni, o vakcinaciji, mora preći i na polje pravne struke. Jer jedino pravna struka štiti i može efikasno štiti ljudska prava građana. Dakle, da se otvori otvorena rasprava o COVID potvrdama, propisnicama, Ausweisima, da se omogući otvorena medijska rasprava, ne prijetnja medijima, ili bilo kome ko ima drugačije mišljenje. I da ih ovi vakseri nazivaju antivakserima. A kako bi se ispoštovalo ustavno pravo, pravo na slobodu mišljenja. Da li ko od vas, čitajući konvenciju, Europsku konvenciju, Ustav, gdje stoji pravo na slobodu mišljenja, razmišlja o tome da, ili što to piše tu? Što mora to pisati pravo na slobodu mišljenja? Pa valjda smije misliti. Danas smo došli u poziciju da ljudi, ljekari, stručnjaci, političari, oni koji trebaju da govore u ime građana, koji su izabrani, ne smiju da misle. Evo, direktna, dakle, okolnost i svih tih odredaba prava na slobodu mišljenja, nije to džaba neko napisao. Neko je tad nekad davno shvatio da i to može doći. Da i ta zloupotreba može doći, da ljudi ne smiju da misle. I ne smiju da misle. Ne smiju da uključe logiku, zdrav razum. Da na osnovu činjenica i svega ono što vide, donesu zdrave, razumske, pravilne, ispravne odluke. Ako vakcinisani može prenijeti zarazu na drugoga i zaraziti se, kao i nevakcinisani, što će nam COVID potvrde? Kakvu svrhu imaju COVID potvrde? Nikakvu. Nego se radi samo o mogućem motivu, to sam rekao, ostvarivanje ekstra profita farmaceutskih kuća, koje zarađuju milijarde dolara, eura, svejedno. I to može biti osnov, zbog toga smo i podnijeli krivične prijave protiv raznih ovih nivoa vlasti, pa i apelacije Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine i čekam odgovore. I nećemo se zaustaviti na tome. Zato što vrlo dobro moraju znati ova gospoda i dame iz ovih svih vlasti kriznih štabova. Većina njih su bježali tokom februarskih protesta od građana. Ta su učili lekciju kako znači bježati od birača koji su ih birali. A su izgleda zaboravili. Moglo bi se opet desiti da im građani moraju čitati bukvicu. A ako budu uskraćeni na pravo, na rad, slobodu kretanja, ljudi nemaju kud nego proteste. Zato je bolje poštivati zakon, Ustav, jer jedino time, odbranom Ustava Bosne i Hercegovine, pa i Europske konvencije o slobodama i pravima ljudi i zakona u Bosni i Hercegovini, mi štitimo građane, a nikako drugačije. Evo, službena dokumentacija koja je dostavljena od Vijeća ministara i Agencije za lijekove i medicinska sredstva. Sa ovaj dokument, sve ovo što mi imamo u ovakvoj formi, poredano, dakle, od jedan pa do kraja,
bit će postavljeno i na mojoj web stranici, na Bosovoj web stranici, na svim kanalima, dakle, koje imam i ja i Bos na društvenim mrežama, evo, uz javno odobrenje da svako može, kogod želi, odakle god želi, preuzeti svu dokumentaciju i koristiti je bez ograničenja u borbi protiv ovih i ovakvih prisila i zloupotrebe položaja od strane pripadnika vlasti i naravno njihovog krivičnog procesuiranja. A sada u najkraćem, samo kako bi to sve bilo na jednom mjestu, a prezentirano je to u dosadašnjim vakcinalizmima, evo, proći ćemo kroz ovo u onom osnovnom dijelu koji treba da znate. A to će biti sve prezentirano i dakle uvidom u ovu dokumentaciju. Napravili smo dakle tu analizu, nije detaljno, išli smo ovu osnovnu, onu koja mora i morala je biti prezentirana od strane vlasti. To što ovo negdje navodno postoji na nekakvim strancama, web strancama, nije dovoljno. Vlast je morala ovo prezentirati građanima. Morali su građani znati šta ih čeka kada dođu u medicinsku ustanovu. Naravno, i svi medicinski radnici, kako da postupaju po uputama proizvođača vakcina. Nigdje to nije bilo prezentirano na način da se pročita, da se kaže. Nije čak ni rečeno da postoji to u takvom obliku, a da je vrlo zanimljivo. Evo kako je to. U odgovoru kojeg sam dobili od Agencije za lijekove i medicinska sredstva, piše: u vezi sa vašim upitom, obavještavam vas da niti jedna vakcina protiv COVID-19 nema važeću dozvolu za stavljanje u prometu BH, kolokvijalno rečeno nije registrovana u postupku registracije ruska vakcina. Dakle, ostali proizvođači nisu niti podnijeli zahtjev za registraciju vakcina u Bosni i Hercegovini i promet, iako je to zakonom obavezano. Dakle, za sve, svi to moraju, kogod ostavlja lijek, mora dobiti odobrenje za promet. Bez obzira na kakav način ulazi. E sad što piše u vakcinama. Svi znate, kad uzmete, kažu neki aspirin, pa piše tamo svašta nešto. Bilo kakav lijek, pa čak i neke suplemente, piše obavezno, pročitajte uputstvo i konsultujte se sa ljekarom. U propisima u Bosni i Hercegovini piše da uputstva moraju biti napisana na način da je razumljiv svakom građanu, ne samo stručnjaku. E sad, da ne zaboravimo, za lijek koji uzimate, uzimate ga dobrovoljno. Nema ni jednog ljekara koji vam je stavio nešto, pritisak na glavu, rekao nećete otići na posao ili slično, ako ne uzmete ovaj lijek. Vi odlučujete na koji način se liječite i kako ćete štititi svoje zdravlje i svoj život. Nema prisile. I ako neke nuspojave postoje, sami ih prihvatate. Kod vakcina nije tako. Kod ovih COVID vakcina vas prisiljavaju da uzmete. Kažu, ništa mi vas ne tjeramo. Ali nećete moći otići na posao i izaći napolje. Slobodno se kretite. Nikakva prisila. Svaka čast. Bravo stručnjaci i vlasti. Tjeraju nas, prisiljavaju nas na eksperimentalnu vakcinu. To su direktna krivična djela. Za to su suđeni fašisti. I osuđeni. I postoje dokumenti i odluke Nirnberškog kodeksa i danas koje važe i za Bosnu i Hercegovinu. Nema prisile u eksperimentalnoj vakcinaciji ili bilo kakvom eksperimentalnom lijeku. To je krivično djelo. Ne samo domaće, međunarodno. Pfizer vakcina. Kažu, citiramo, sve ovo su citati, da, zato i citiram, ne bilo ja govorim nešto izmišlja. Citiramo akte uputstva proizvođača. Kada je vakcina na sobnoj temperaturi, nježno okrenuti bočicu 10 puta. Nemojte tresti bočicu. Napomena, ako se bočica protrese, bacite vakcinu. Koji ste primali vi svi tog Pfizera? Jesu vrtili 10 puta, nježno. Možda 7, možda više. Šta ako je više ili manje? Jel se i tad mora baciti? Piše. Napomena, ako se bočica protrese, bacite vakcinu. Šta znači to? Zbog čega se baca? Da li su ih protresli ili nisu? Kakav je bio uslov puta ove naše udarne rupe su na sve strane? Od dolaska od zdravstvene ustanove do nekakvog tržnog centra pijace. Počeli su svugdje davati vakcine. I to je protiv propisa.
Mora to biti u zdravstvenoj ustanovi, po nadzorom ljekara. Uvidom u zdravstveni karton, jer su proizvođači vakcina napisali da ne mogu svi primiti vakcinu, čak i ako hoće, ne smiju primiti. Kontraindicirano. Može dovesti do pogoršanja zdravlja i do smrtne posljedice. Pišu, može pasti u nesvijest, vidjet ćete. A oni daju u tržnim centrima. Razni daju nagrade svakakve. I u Europi, čudo neviđeno. Imaju one nekakve tamo i ustanove, one nenarodne, pa nude usluge za vakcinaciju. A hajde dalje. Sputnik vakcina. Navedeno citiram. Nije dopušteno protresanje bočice ili ampule. Sadržaj pažljivo promiješajte laganim kružnim pokretima. Nije opisano kakvi. Za AstraZeneca napisano, citiram. Nemojte tresti bočicu. Dakle, ovo je obavezivalo i vijeće ministra, agenciju za lijekove, medicinska sestra, vlade, ministarstva zdravstva, svih nivoa, oba entiteta, kantona, da ovo prezentiraju građanima, da građani znaju kad dođu tamo da gledaju kako to se radi, da li je to ispravno ili ne, radi svog zdravlja. To je moralo biti prezentirano. I šta je to tako lomljivo u tim vakcinama, ako se kad se protresuje moraju baciti, ili šta je, ne znamo. Sadržaj nemamo na uvid. Ne daju nam sadržaj, da znamo šta je u njima. Ono što je zanimljivo, pored ovih vakcina koje se moraju nježno okretati ili polukružno vrtjeti, nježno, a mora se baciti ako se protrese, za Sinopharm vakcina navedeno je vakcinu snažno protresti prije upotrebe. Sinovac, prije upotrebe, dobro promučkati. Ovako je napisan. A je li mučko ili nije mučko, ali očito da su nešto mučkali, to dobro smučkali svima nama i još namjeravaju mučkati. Zakon o lijekovima i medicinskim sredstvima i pravilnik o postupku i načinu davanja dozvole za stavljanje lijeka u promet propisuje šta uputstva, dakle, uključujući vakcine, moraju sadržavati na način razumljiv lajku u odnosu na moguće prepreke za uzimanje lijekova, mjere opreza u odnosu na hranu, piće, interakcije sa drugim lijekovima, efekti na trudnoću, dojenje, djecu itd. U služenju uputstvima vakcina, u dijelu kojem se mora obavezno navesti interakcije vakcine sa drugim lijekovima ili drugim vakcinama, za Sputnik vakcinu proizvođač je naveo. Nije prostudirana. Dalje piše. Uputstva za AstraZeneca vakcinu, kao i za Pfizer, ne sadrži obavezni dio o interakciji vakcine sa drugim lijekovima. Za vakcine Moderna nije uopšte dostavljeno uputstvo. Sinopharm u dijelu interakcije sa drugim lijekovima navodi, citiram, rezultati kliničkog ispitivanja ove vakcine u kombinaciji sa drugim rutinskim vakcinama nisu još utvrđeni. Osobe koje uzimaju ili su nedavno uzimali bilo koji lijek, uključujući lijekove koji se kupuju bez ljekarskog recepta, trebaju na vrijeme obavijestiti ljekara. U uputstvu vakcine Sinovac navodi se, ne postoje nikakvi podaci za procjenu utjecaja istovremene primjene ovog proizvoda sa drugim vakcinama. Kako bi se spriječile interakcije sa drugim lijekovima koje pacijent koristi, preporučuje se da se pacijent po terapijom prije vakcinisanja posavjetuje sa ljekarom. Proizvođači vakcina otvoreno pišu, ne lažu. Pojma nemaju kakva je interakcija sa drugim lijekovima koje uzmate. I šta će biti ako primate lijekove, a većina prima, pogotovo stariji penzioneri, koji su prve vakcinacije, masovno. Proizvođač je napisao da ne zna šta se može desiti, a prisiljavaju na vakcinu. Ne samo penzionere i radnike, djecu, trudnice, sve odreda. A proizvođači vakcina upozoravaju da ne može tako. Ne mogu svi odrediti. Neko ne smije da primi, iako hoće da primi. Ispadoše proizvođači vakcina koji zarađuju milijarde. Humaniji od ovih naših vlasti koji odreda hoće sve da vakcinišu. I prijete, nećete moći vodati cestom. Nećete moći izaći iz kuće na posao ako se ne vakcinišete. Neefikasna vakcina na kraju koju se pokazala, evo, dobijete vakcinu, opet se možete zaraziti i prenijeti virus. Biće ako nešto kažu malo lakše, a opet završe u bolnici i umru. I čemu je razlika? Nema razlike između vakcinisani i nevakcinisani. I oni pogotovo koji su prebolili virus. Koji bi trebalo da imaju prirodni imunitet. Ne nekakav od 6 mjeseci izračunali, oni pa rekli 6 mjeseci. Narod je pitao gdje to piše. Prirodni imunitet je to. Čovjek se izborio protiv koronavirusa prirodnim imunitetom i kaže on tebi ne važi nakon 6 mjeseci.
a da bi mogli i te vakcinisati. Evo sad i ovi koji su primili jednu ili dvije doze, i njih će s trećom dozom, a najavlju i tako dalje. Je li to normalno? Vakcinišete se nečim što nije pokazalo efikasnost u imunizaciju, zaštiti od ove korone. Dakle, ni za jednu vakcinu nisu navedene interakcije sa drugim lijekovima, odnosno kakva su uzajamna dejstva vakcina i lijekova i kakve su neželjene i štetne posljedice. Zdravstveni propisi služe da spriječe zdravstvene komplikacije, jer je veliki broj građana, posebno starijih, u okolnostima koristi različite lijekove, pa se ne smije dopustiti da se njihovo zdravstveno stanje pogorša ili dođe do smrtne posljedice usled primanja vakcine koju nisu smjeli primiti. I zato nema po tržnim centrama i ne smije se tamo vakcinisati. Zdravstvena ustanova uvidi u ljekarski karton, zato što ljudi znaju nekad i slagati. Kad pita doktor, jes bolestan od čega? Pa nisam. Mala alergija nema, ima i alergija, ima i bolesti i svega, ali to je samo u kartonu upisano. I zato nema vakcinacije. Kogod želi, neka ide. Ali mora znati ova upusta, upozorenja i prava da sebi ne naruši zdravstveno stanje ili prouzrokuje čak smrtnu posljedicu. A to je vlast morala ovako prezentirati. Ne, evo to negdje ima na internetu. Ovako se moralo pročitati i upustvo je moralo biti stajati u svakoj ordinaciji, kod svakog ljekara, u čekovnici, u zdravstvenim ustanovama. Ljudi čitaju, pa da znaju šta ih čeka kad uđu tamo da prime vakcinu. E sad dalje. Zvanično dostavljeno upustvo, dakle, ovih proizvođača. Za Sputnik vakcinu navedeno je da se primjenjuje, citiram, kod odrasli i stariji od 18 godina starosti, kontraindikacije, trudnoća i dojenje, uzrast ispod 18 godina, zbog nedostatka podataka o sigurnosti i djelotvornosti, primjena tokom trudnoće i dojenja, lijek je kontraindikovan tokom trudnoće i dojenja, jer njegova efikasnost i sigurnost u tim periodima nisu proučavani. Završen citat. Ovo nedvosmisleno znači da primjena vakcine u ovakvom stanju, jer kontraindikacija je zabrana primjene lijeka ili vakcine, je nedopušteno jer može ugroziti zdravstveno stanje ili život. A šta rade naši? Izađu i kažu, preporučuju razni, svi. Pa čak su govorili, onaj Vranješ i onaj Čerkesi. Trebamo mi i djecu. U ovakvim upustima, a onda se vade i kasnije kaže, za Pfizer je odobreno tam nešto u Americi da može ili negde, u Europi od 5 godina. Kakve veze ima Europa s nama? Ili Amerika? Mi imamo bosanske zakone. Ovdje jasno piše da vakcina prvo mora dobiti registraciju i odobrenje za promet. Ovo su uputstva koje smo dobili evo prije mjesec dana, nešto više. Nema drugi, nema da kažu ovo su stara neka. Oni pozivaju na vakcinaciju djece u okolnostima vakcina za odrasle. Nama u Bosnu nisu došle nekakve nove Pfizerove za djecu. Evo dakle, evidentno se vidi krivično djelo. A pogotovo za trudnice. Svi odreda kažu nema vakcinisanja trudnice. A ona pokazuju razni stručnjaci video prezentacije kako je to dobro i sigurno. Ne samo za trudnicu, nego i za ono dijete. U stomaku, narođeno. Da i za njega dobra ta vakcinacija. A ovaj narod, stručni, očito da ima problema sa logikom. I zato sam rekao da se moramo boriti protiv te antilogike, logike, struke, koja samo vidi vakcinacija, vakcinacija, vakcinacija. A koliko će stradati, ne interesuje. Kakav je njihov motiv da to rade? Da rade protivno uputstvima proizvođača? Da sile ljude na vakcinaciju? Mole neke, kažu, bit će ti bolje, sigurno ćeš, kaže, bolje proći, nećeš imati posljedica, nećeš otići u bolnicu, ode u bolnicu i vakcinisani. I umru. I umiru. I pokazalo se u zemljama gdje je 90% vakcinisanih još gore je stanje nego prije. Zar ne možemo i ne smijemo i ne trebamo? I moramo razmišljati, uključiti logiku. Zove naše stručnjake. Nema više onog što je bilo prije, 2 i 2 su 4. Pa halo, kaže, razumiješ li? Za njih je 1+1 viša matematika. Ne znaju izračunati. Ili znaju računati našim glavama. Samo da primimo vakcine. Zato kažem, otvoreno sumnjam da je motiv novac. Ništa drugo ne može biti. Opet kažem, ne mogu dokazati. Jer logično promišljanje je obaveza svi nas. I svi sudovi obučavaju se i sudije i tužioce da logično promišljaju donose odluke. I od strane Visokog sudskog tužilačkog vijeća
i Centra za edukaciju sudija i tužilaca. I kroz sve presude od Evropskog suda ljudske prava, Ustavnog suda, suda BH, naših entitetskih, odluke moraju biti logične. Logično, moramo zaključivati. Ako to nam rade ti stručnjaci i vlast, sumnjamo da su potplaćeni. I da to rade radi ličnog ostvarivanja profita, a kako bi ljude, bez obzira na posljedice, doveli u okolnost za što više njih vakciniše. Ima li kakav drugi, evo, opravdan razlog? Neka izađu, neka kažu. Neka, evo, pozivam je sada. Javni duel, sučeljavanje u bilo kojoj televizijskoj emisiji, bilo gdje. Jedan po jedan ili svi zajedno. Koliko god ih hoće. Da suočimo njihove argumente, logiku, činjenice koje imamo u odnosu na pravo građana na slobodu kretanja rad i pravo da primanje medicinskog lijeka ne ugrozi njihov život ili zdravlje. Ako imaju, naravno, hrabrost, evo, izvolite, kogod hoće, javno da vidimo stručnost, dakle, njih, a sa ove druge strane i nas, koji kao profesionalci, advokati, dakle, pogotovo, imamo obavezu braniti građane bez obzira šta misli o tome. Svi su dužni. Mi poslužimo dužnosti, branimo nekoga koji je napravio teško krivično djelo, pa i nekoga ubio. Bez obzira što to ne odobravamo. Jer moramo, to nam je obaveza po zakonu. Dobijemo odluku i moramo braniti to lice. Na način da branimo njihova prava. Kako će sud, će sjednici svakako odlučiti se. Isto ovako je okolnostima svega ove prisile vakcinisanja. Moramo braniti građana, bez obzira što neko misli, treba ili ne treba se vakcinisati. Pravna struka, svi, i tužioci, i sudije, i advokati, i pravnici koji nisu u pravosuđu, moraju progovarati i braniti prava, ustavna prava građana Bosne i Hercegovine, na pravo na slobodu kretanja, pravo na rad, i pravo da ne budu diskriminirani, poniženi ili prisiljeni na vakcinaciju. Evo opet sa vakcina AstraZeneca, Sinovac, Sinopharm, isključivo se primjenjuje po uputstvu 18 godina i stariji. Nema dakle za djecu. A samo Pfizer iznad 16 godina i starije. Opet da ne bilo zabune. Danas kao navodno Pfizer je dobio odobrenje Njemačkoj, negdje navodno u Europi, kod nas nije. Kod nas nema tih vakcina za djecu, a pozivaju i preporučuju da se djeca vakcinišu. Opet još jednom za vakcine Moderna nije dostavljeno uputstvo proizvođača. A imamo ih u prometu u Bosni i Hercegovini. Uputstvo Sputnik vakcine, a u dijelu kontraindikacije vakcina COVID, navodi da su kontraindikacije teže alergijske reakcije u prošlosti kod pacijenata. Dakle, mi znamo šta alergija može biti vrlo teška. Ima to čovjek kao da imate najgoru gripu, a nije vam ništa, alergija ili koronu, slično je to kažu. Interesantno da vrlo malo ima gripe. Gotovo da je nema nikako od kada je došla korona. Prepala se gripa. Dakle, navedeno je kao mjere opreza, citiram, u Sputniku. Da se vakcina aplicira sa oprezom u slučajima hroničnih oboljenja jetre, bubrega, endokrinih poremećaja, ozbiljnih oboljenja, hematopoetskog sistema, epilepsije i drugih oboljenja CNS-a, akutnog koronarnog sindroma i akutnog cerebrovaskularnog događaja, miokarditisa, endokarditisa i perikarditisa, a da zbog nedostatka podataka vakcina može predstavljati rizik za pacijente sa autoimunim bolestima. Jasno rečeno, masa ljudi ima kontraindikacije da prima COVID vakcine, a kontraindikacija je zabranjena primjena lijeka ili vakcine. A tjeraju se odrediti. Dalje citiram. Lokacije gdje se vrši vakcinacija mora imati dostupan antišok tretman. Evo dokaza. Nema tržnog centra. Kako će sad, dakle, neko znati ili ima nekove bolesti ako neće izvršiti uvid u zdravstveni karton? A to je moguće jedino u zdravstvenoj ustanovi. Ne mogu zaskakati tamo ljude pod tržnim centrima i tražiti se vakcinišu onako. Samo što će reći, eto ja nemam alergije. Uputstvo Pfizer i AstraZeneca između ostalog navodi, citiram, osigurajte da zdravstveni radnik koji je kompetentan za identificiranje liječenja i reakcije i potrebne opreme lijekovi budu na raspolaganju. Poduzmite mjere opreza kako bi se izbjegle povrede u slučaju dođe do pojave gubitka svijesti kod osobe koja je primila vakcine ili vakcinu. Dakle, mogu pasti na svijest.
A on tamo, da li ima potrebnu opremu negdje u tržnom centru, na pijaci? Pa neki su govorili, gdje god hoćete, no, na sajmovima. Mora biti zdravstvena ustanova, a ne ovo što rade. I to ugrožavanje zdravlja i života građana. Direktno krivično djelo. A svih ovi koji to rade. Doće na red i to. Odgovarat će. Kod ostalih proizvođača vakcina također su navedene slične mjere opreza i neophodno obezbeđujuća odgovarajuća sredstva i uređaja na mjesto vakcinacije. I još jednom povećam, proizvođači vakcina u uputstvima naveli su da nisu testirali vakcine u interakciji sa drugim lijekovima. Dakle, rekli su koje bolesti ne bi smjele, ili sa oprezom, a što znači s oprezom? Kako s oprezom dati vakcinu? Ako ima to bolest, nema tu s oprezom i posebnim oprezom. Eto, budi oprezan dok ti daje. Nema davanja, kontraindikacije, zabrana primjene lijeka ili vakcine. I pogotovo kad ne znam kako su lijekovi. Evo dakle, još jednom, iako sam već rekao, pozivamo javnu struku, javno sve ove stručnjake, sve političke, kako god hoće, da odgovore građanima, posebno krizne štabove, Ministarstva zdravstva, na čelu sa najodgovornijim vakserom Goranom Čerkezom. Odgovorite zašto se primoravaju građani na vakcinaciju eksperimentalnom vakcinom, uskraćivanje slobode kretanja rada, kada proizvođači vakcina upozoravaju o kontraindikacijama, faktičkoj zabrani prijema vakcine, i da određene grupacije građana s hroničnim drugim oboljenjima ne mogu primati vakcinu. I zašto se najavljuju još strožije mjere eksperimentalnog vakcinisanja, kada to može rezultirati masovnim ugrožavanjem zdravlja građana pa i smrtnim posljedicama. I evo dakle, nema u tim ad hoc vakcinalnim punktovima po tržnim centrima, odnosno puste proizvođača, okolnosti da možete izvršiti uvid u zdravstveni karton pacijenta, koji je jedini relevantan radi određivanja kontraindikacija. Posebno zbog toga što ljudi mogu izgubiti svijest. Dakle, evo, zvanično je prezentirano ono što smo do sada govorili u vakcinalizmima na jednom mjestu. Još jedno na kraju, materijal će biti postavljen na web stranici i mojoj advokatskoj i Bosovoj i na našim kanalima, dakle na društvenim mrežama, uz odobrenje svima da ovaj materijal mogu koristiti bez ograničenja, a u cilju zaštite ustavnih i ljudskih prava građana bilo gdje se nalazili u svijetu. Pozdrav svima. Imamo novu vanrednu vijest. Vjerovatno ste svi vidjeli jutros da su brojni mediji napisali da od sutra na posao ne možete ako niste vakcinisani ili nemate potvrde, antigenski test ili PCR, da niste zaraženi. Podsjetit ću malo opet. Svjetska zdravstvena organizacija 24.11. ove godine objavila da imunizacija vakcinama nije dala zaštitu od pandemije i direktor Svjetske zdravstvene organizacije javno rekao, ko ne vjeruje neka čita na mojim vakcinalizmima i objavama Bosa, advokat Mira Stojanović, Facebook, direktor Svjetske zdravstvene organizacije objavio da i vakcinisani mogu se zaraziti COVID, odnosno koronom i prenijeti koronavirus na drugi i ubiti nekoga. Dakle, isti je vakcinisani ko ne vakcinisani. Što će na koje potvrde? Što nas tjeraju na prisilnu vakcinaciju? Što vam namjeravaju oduzimati pravo na slobodu kretanja, rada, pravo na izbor lijeka ili slično? Vakcina je lijek, ali zovu ga rizični lijek. Dakle, danas je prezentirana informacija od strane velikog broja medija da od sutra se ne možete uputiti na posao ako niste vakcinisani. To je izazvalo kod brojnih ljudi, vidio sam ja brojne poruke su došle meni, jer znaju da sam 2. decembra obezbijedio da vlada donese nared da ukida COVID potvrde. Jer otkud sad i dan put da osutra važe COVID potvrde u nedelju, da ne možete se ni vakcinisati, gdje ćete vi naći ujutro da izvadite potvrdu kad radite na posao, a ove znanstvene ustanove rade tek iza 8-9 sati. Ljudi su zaista bili danas u stanju pa, svojevrsnog šoka. Pišu brojni mediji, pa i vrlo uticajni medija, vas bar recimo. I oni su pisali, sprenjali to bilo od nekih drugih medija, preneseno od, pa sad, od BRT, kao recimo od njih prenijeli, državne televizije. Koliko je vas krije više manje, ljubi, njega sam uzeo za primjer,
pošto ono nekako jak medij, jaka novina, neka se ne ljuti na mene što sam ja to otkrio, mogao sam možda uzeti neku drugu. Ali sad da je uzima nekoga ono tun dobro, pa svi ne znali ko je, neki portal, recimo uzeo sam evo Alarm portal. I prenio sam okolnost da je to netačna vijest, da su oni u citatu, to je već postala praksa u drugim zemljama, a mi imamo dovoljno vakcina da broj vakciniranja možemo u kratkom roku povećati, od ministrice federalne zdravstva Marine Bere, koju su prenijeli, danas kao osnov za to da sutra se uvode VTP potvrde, prenijeli u stvari vijest iz 18.11. dakle prošlog mjeseca kada je to rečeno. Prenijeli staru vijest, nebitno, nevažeću jer je 2. decembra vlada donijela naredbu, da ukida naredbu da će biti COVID potvrde 20. decembra. I šta se dešava sad? Zašto je danas sad opet vanredna vijest? Opet je u slučaju, nek se ne ljute kolege iz Avaza, kažem kolege, nekada sam ja pisao u Avaz, nekada davno rat. A šta ću im ja? Bio sam dosta ljut u prošlom onom prezentiranju vanrednih vijesti, sad sam malo manje ljut, ali isto ostalo, sve što sam rekao ste od riječi do riječi. Avaz je promijenio vijest. Vijest koju ste imali da gledate tada, evo sad otvorite na stranicama Avaza, ja upravo sad direktno, dakle, ovdje mi je vijest, dakle, koju ja vas objavio prije 1 sat, napisalo 5-25 minuta kada sam ja to evidentirao, imam i ranije, a sad imamo vijest prije 38 minuta. E sad, kaže, ovdje piše nove mjere. Da, nove mjere. A ovdje, u tekstu, mjere nisu obavezne. Vlada ipak izdala samo preporuke kantonima uvođenju VTP pravila. A ovdje piše, uvode se nove mjere koje podrazumijevaju VTP pravilo testiranje vakcinisan prebolio. Dakle, evo sad su tamo bile, danas ovdje dakle u ovom tekstu nove mjere, a sutra obavezne, e sad kaže samo preporuke kantonima. I to je preporuke od 2. decembra, i od današnjeg 19. Ajmo dalje. Šta piše dalje? Piše dalje u ovom tekstu, u ovom starom, evo ovako ćemo ga okrenuti, u Federaciji Bosne i Hercegovine sutra uvode se nove mjere koje podrazumiju pravo vakcinisa testiran prebolio, to su obrisali iz ovog novog teksta. Evo, molim pomoć. Evo, ovo je dakle ispod teksta, evo pisalo, ovo je pisalo prije, podrazumiju pravo vakcinisa, evo pogledajte sad tamo tekst, nema toga, nema, uvijek nešto sa samo osebe, možda da nisu opet počeli šta mrdati, dakle nema. Da, ovdje piše pomoćnica federalne, pa ja stvarno ne znam šta je ovo samo sam sebi, ja se isto ne diram ništa. Evo ovdje kaže pomoćnica federalnog ministarstva, Marina Bera je rekla, e sad prenesena je, kaže, izjava ministrice iz prošle godine u kojoj kaže, a ovdje pomoćnica federalnog ministra zdravstva, Marina Bera je rekla, je odlučeno je da se od 20. decembra uvede VTP potvrde, odnosno vakcinisan testiran prebolio, to je već postala praksa u drugim zemljama, imao dovoljno vakcina. E ovdje piše sad prenesena izjava pomoćnice federalnog ministarstva zdravstva Marine Bere iz prošle godine u kojoj kaže to je već postala praksa u drugim zemljama, imamo dovoljno vakcina da broj vakciniranih možemo u kratkom roku povećati. A onda se malo zafrkali. Izjava kaže federalnog ministra zdravstva Marine Bere iz prošle godine u kojoj kaže nije ba kolega, okrenite, nije to, nemojte se ljuti, moram ispraviti, nije to iz prošle godine, iz prošlog mjeseca, vijest je 18.11. vidi ste to objavili, morali ste objaviti na svojoj stranici. Nije prošla godina, 18.11. Marina Bera rekla, citirala, to je već postala praksa drugim zemljama, a mi imamo dovoljno vakcina, broj vakcina, možemo u kratkom roku povećati. Nema prošle godine, drugo, uredniče, Avaza, nemojte se ljuti, možete krenuti sad na mene, pa reći, ja sam neprijatelj Avaza, nisam pokušao, ja sam uvijek bio prijatelj Avaza i svi medija, na to. Pogledajte, u ovom sad novom dijelu, dakle ovo je stara vijest, gdje se uvode potvrde i stoji dole, evo pogledajte, dakle ovo malo samo da se uvode dole oznake, ne znam što će imati oznake, evo. Od sutra obvezne potvrde i ispod slike stoji nema ulaska u zdravstvene ustanove bez potvrda, stoji. E kad su mijenjali ovaj novi tekst, pogledajte, ne, malo samo gore, sad čekajte trenutak, svi vidite nova vijest, evo, izdala samo preporuke kantonima i dole u ovoj slici stoji nema ulaska u zdravstvene ustanove bez potvrde. Onaj koji je pisao tekst nije vodio računa o tome šta piše. Nije vodio računa da je BHRT očito dao lažnu vijest, oni prenijeli lažnu vijest. A onda kad je popravljao tekst, mjesto napiše se lijepo, izvinjavamo se građanima. Napravili smo i objavili lažnu vijest. Neko nas je nasukao. Neko je iz namjere da vakciniše građane po svaku cijelu, da ih natjera da sutra idu da se vakcinišu, prevario vas.
Tu je pošteno. Uredniče, to uradite. Svi ostali urednici u medijima, to uradite. Napravite izvinjenje građanima. Dobili ste iz stanja šoka. Sad pravite ispravke kao da ova vijest nikada nije postojala. Jeste, evidentirana je. I svako ko zna, imao IT-a i svega ovoga, može se vratiti u vijest koju ne možete izbrisati. Stoji još uvijek u pretraživaču Google. Ne možete u originalu izbrisati. I evo, ova me snimljena. Napravite izvinjenje. Napravite kao prvu vijest sada, ne ovako izmjenama. Izvinjavamo se građanima. Objavili smo lažnu vijest. Nasukali nas. Pa nek BHRT traži i oni izvinjenje. Ko je taj koji je dao lažnu vijest danas? Vijest prije mjesec dana, 18.11. ministrice Vere, federalne ministrice zdravstva, da je ona rekla da, kako kaže, to je praksa u drugim zemljama, mi imamo dovoljno vakcina da broj vakcina i možemo u kakvom roku povećati. Prenijeli su istu vijest. Zašto je to neko danas uradio? Ja jedino zaključak, logičan, mogu izvesti da sutra ljudi odu masovno se vakcinisati. Da prevare ljude, da prime vakcine, iako možda i ne smiju primiti, jer se mora izvršiti uvid u zdravstveni karton, provjeriti zdravstveno stanje, a prema uputama proizvođača. Gospoda iz Avaza, svi ostali, izvinjenje, nema drugog, nema popravke teksta. Objavite jedan i drugi tekst, stavite da se na uvid vidi, i jedan i drugi tekst. I ovaj sad, popravite i u sliku što se stavlja ispod, nema ulaska u zdravstveno stanje bez potvrde. Popravite je da ne stoji sramota, pišete gore da su preporuke, da mjere nisu obavezne, a dole u slici pod naslov foto Avaz nema ulaska u zdravstveno stanje bez potvrde. I ostali su ovo radili, nemojte se ljutiti na mene. Može, mogu ja biti meta i vaša. Meta sam mnogo jači, nije ni bitno. Ne bojim se nikoga. Mogu umuliti, ali ne mogu šutati. Možete raditi što hoćete, svi vi, lagati, ali na sudcu dokazano sve vaše laži. I ona istina mi je. I raskrinkavanje ba. Od ove godine ide kampanja za njih. Raskrinkavat ću ih. Iće svi na sud i krivično će biti svi progonjeni. Ko ne bude htio da sudi po zakonu, po onome što piše o argumentima i činjenicama, i bude pokušao manipulisati da zaštiti neosnovano nekoga koji je izvršio krivično djelo, odgovarat će. Promijenit će se ova vlast. Biće izbori nekad u ovoj Bosni i Hercegovini, a možda i prije. Kakvi vanredni, zaboravili se oni 14. februar kada su bježali političari, svi. Pa ne, u stvari februar 2014. Ljudi će se dići, neće dati ljudi svoju djecu, neće dozvoliti više manipulaciju da ih obmanjujete u medijima. Gospodi iz Avaza, objavljujte od sada i ono što mi pišemo. Zašto se ne objavljuje ono što je Bosko upozoravao? Argumentovano, činjenično, ni jednu riječ nismo profulali, da znamo da svaku riječ gledaj da napravi da smo nešto navodno slagali. Ni jednu riječ nismo pogriješili. I ostali mediji, svi, ovo je samo primjer, evo jednog medija. Zašto ste stali na stranu nečega što ide ka ugrožavanju zdravlja i života građana? Proizvođači vakcina to pišu. Ne može svako primiti vakcinu. Svi koji imaju hroničnu bolest, brojni koji imaju hronične bolesti, većina je staraca, stariji ljudi, penzionera, pa i oni koji nisu stariji, imaju hronične bolesti. Ne su primiti vakcinu, piše tamo. A vakcinu ću ih, pogotovo stariji. Šta će biti za 2, 3, 4 godine? Kako će biti posljedice? Šta kad se sazna da je kasno? Jedan vam kažu, vam mutirao virus, pa ajde, nije to od vakcine. Može i to biti. Šta je sa djecom? Djecu hoće da vakcinišu. Šta tada? Čemo plakati tad na sudbinama ili ćemo se sad boriti protiv takve sudbine? Dakle, gospodi iz Avaza, svi ostali mediji koji ste objavili danas u vijest, izvinjenje građanima, svi na svakom od svojih portala, svi do jednog, građani su to vidjeli, mi smo evidentirali, sve smo slikali. Sve smo faktografisali, kako kaže neki faktograf bar, istno vjeru bar, raskrinkavanje bar, sve je evidentirano, izvinjenje svi. Ko to ne uradi, ko nastavi obmanjivati građane i ne bude puštao informacije koje mi objavljamo, drugi ne objavljaju. Šta ću ja kad jedan političar to neće? Nijedna politička stranka to neće, svi šute. Šta su? Zastrašeni, prodani, kupljeni, šta god je? Nebitno, istorija. Puštajte ono što mi radimo. U službi javnosti, kada već mi prezentiramo, dostavimo vam. Svaka informacija Bosne je dostavljena na svakog od vas i sve je evidentirano. Jednog dana će se praviti arhiva toga ko je šta radi u najgorem vremenu po čovječanstvu, kad je trebalo stati na stranu čovječanstva, ili na suprotnu stranu, protiv čovječanstva, protiv ljudi. Vakcinacija ne daje zaštitu koronavirusa, to je rekla Svjetska zdravstvena organizacija. Vakcinisani nisu zaštićeni, mogu se razboliti, prijeti virus, završiti u bolnici i umrijeti od koronavirusa, pa i umrijeti od vakcine. Još teže proći ako prije vakcinu, ako je to u kontraindikacijama koje pišu proizvođači, a natjerali da primaju. Ili kažu, mi smo vam obezbijedili masu vakcina, izaberite koju hoćete. Pa može li neko koji ima visok pritisak, je srčano oboljenje, uzije lijek koji hoće? Ne može! Ni doktor mu ne da i ne smije dati lijek koji bi on htio. Mora izvršiti sve pretrage da bi odredio koji lijek mu smije dati. Pa mu da neki lijek, pa kaže, prati šta se događa. Pa dođu, mora zamijeniti. A za vakcine kaže, ili odreda sve,
Jel možete malo Pfizera, pa malo Sinopharma, AstraZeneca, nije važno što se primio, kaže možete i samo primaj, primaj, i trudnice, i djeca, i starci, i mi, svi, stvarno bilo. Proizvođači vakcina to nisu napisali. Banda politička, pa mogu reći medijska, ljute se koliko god hoćete, svi vi. Svi ćete odgovarati s koga, svi, i vi ćete doći na red. I vi ćete imati posljedice ako ste primili vakcinu, a niste sve primiti. I na kraju valda nemirno savjest zbog brojnih koji su umrli zbog toga. Jer ste ih natjerali ovakvim izjavama, svaku noć bombardovanje koronavirus umrlo ovako, onako, gdje su informacije koliko umrlo od korone koji su vakcinisali? Zašto te informacije nema? Mnogo šta vam imam reći, ali evo građana poručujem. Gledajte vakcinalizam koji je prezentiran na YouTube-u Bosa, advokatskoj mojoj stranici, mom Facebooku, Bosovoj stranici, uzimajte informacije, sve su to u mediji imali, svi do jednog imamo arhivirano, sve su to dobili. Rijetko ko je objavio, svaka čast, Face TV, Senad, Fezović, dao mi sat vremena, 20. prošlog mjeseca, kada su 18. kada je vam Marina Vera objavao izjavu. I tada smo objasnili i obrazložili. Jedini koji je dao prostor, nekad jednog, u avgustu smo dobili od N1, ovo kanal i to je sve, i portali koji se rijetki, ali ipak bore za informaciju, za slobodu. Moramo svi dobiti slobodu izražavanja. Moramo imati slobodu misli. Gospodo novinari, pišu članu 9 Evropske konvencije, sloboda misli. Jeste svi kad zapitali zašto je neko napisao sloboda misli? Je li moguće da ne smijete misliti? Da ne smijemo misliti? Evo došli smo vrijeme, ne smijemo misliti. Da ne govorimo o članu 10, stav 1, sloboda izražavanja. Po tome funkcionišete. Nemojte više dozvoliti da manipulišete građane, da ih varate. Saznat će, bit će kasno tada. Ne. Da li će vas neko sankcionisati, prestati pratiti, zarađivati i slično? Umrijet će ljudi, stradat će, još gorije će proći. Morate imati pune informacije. Dajte, prezentirajte u pusta proizvođača, ono imate na mojoj stranici. Advokat Mirese Janović. Imate. Svi vi prezentirajte u pusta proizvođača. Neka čitaju. To su zvanične informacije koje sam ja dobio od vijeća ministara BA, a vijeće ministara tražilo Agencije za lijekove i medicinska sredstva. Nije nešto skinuto s interneta. Prevedeno zvanično dakle od strane organa Bosne i Hercegovine, sudskih tumača. Dajte te informacije. Zašto se to krije od građana? Imate i svi. Objavite. Dobili ste danas vakcine za javnost. Je to prezentirano. I analiza uputa proizvođača vakcina. I, nemojte zaboraviti, izmijenjanje građana. Nema mijenjanja tekstova. Nema ove manipulacije gdje ispod jedno stavite, drugo stavite, napravite kao da niste slagali ljudi. Jeste slagali. E sad, da li je vas neko slagao? E to je onda vaša borba za vašu istinu. A ako vi ovo radite, manipulišete sa vijeću, i ne objavite izvinjenje i ispravku, nego pravite ispravke vijesti, onda vi učestvujete u laži. Vi ste saučesnici u tome. Vi ste možda zajedno sa ovima koji su to objavili i osmislili da napravite šok kod ljudi da bi se sutra vakcinisali. Ja se nadam da nije tako. Nadam se da su vas nasukali, moram tako reći, prevarili, izmanipulisali, neko. Još jednom pozivam tužilaštvo. Ko je prvi objavio vijest koja je prenesena u broj medijima, pa je su VHT-u, Avazu i ostalim. Ko je obmanuo novinara? Da li su novinari obmanuti? Da li su znali za ovo vijest? Pretpostavimo da nisu. Oni koji su saznali sad mijenjaju vijest. Nema izmjene na ovaj način. Mora biti izvinjenje. Ako hoće da sačuvate ugled, i vi za Avaza, i vi svi ostali. Izvinjenje mora biti. Možda niste namjerno. Ako nema izvinjenja, onda ste namjerno radili ovako vijest. Prema tome do vas je. Ja sam svoju radio. Nisam vam neprijatelj. Nikome od vas iz medija nisam neprijatelj. I vi ćete doći na red. I vi ćete sutra biti u situaciji da zbog vakcine koju možda niste smjeli primiti, ugrozite svoje zdravlje ili svoj život i nekog od vaših bliskih. Vaše djece, djece svih građana koji ga čitaju i prate, finansiraju. Kogod će neka se vakciniše i nikome ne treba biti spriječeno. Ali mora biti uz nadzor ljekara, pišu po ustima, Sputnik piše, dobrovoljca prije vakcinacije mora pregledati liječnik. Mi smo dobrovoljci u eksperimentalni lijek. Po uputi proizvođača, mora ga pregledati liječnik. Još jedno, Pfizer, AstraZeneca pišu. Moraju biti nadležni ljudi tamo gdje se vakciniše, zato što osoba kad primi vakcinu može pasti na svijest. Primaju pod tržnim centrom vakcinišu ljudi. Ugrožavaju život. Ovi iz kriznih štabova, ovi radikalni vakseri koji objavljuju da treba se vakcinisati kao Goran Čerkes i razni drugi radikalni vakseri. Koji na svaki mogući način kažu odrije da se vakcinisat. Proizvođači rekli, nema trudnica, nema djece, Pfizer nešto napravio, zedi su, pa evo sad čujemo vijesti, ako sam što pogriješne isprave, kažu, nisu bilo dovoljne dvije, zajednicu treba je nam usred treća doza. Pa oko dvije nisu voljeli što ga gurati u treću. Jesmo li normalni? Jesmo li mi normalni na kraju? Hajmo to, jesmo li mi normalni? Jel normalno da ovo privatamo?
Da budemo u stanju da je normalno šutje, ne suprostavi se, da advokatska, pardon, ljekarska komora preti ljekarima koji upozoravaju na ovo, u upustima što piše, da će im oduzeti licencu, da će biti na disciplinski postupak. Je li normalno? Od predsjednika ljekarske komore? Nije normalno. Od bilo koga. Je li normalno da mediji kriju informacije? Da ne puštaju informacije BOS-a? Govorim BOS-a, mene, kao advokata. Zato što to jedini radim u BOS-a. Je li normalno da se to krije? Argumentovano. Činjenično. Prezentiramo upute proizvođača. Činjenice iz Agencije za lijekove i medicinska sredstva. Gdje je napisano da nijedna vakcina COVID-19 nije dobila dozvolu za promet u Bosni i Hercegovini. Onda dođe nekakav istavni bar, raskrinkavanje bar. Slogo kaže menesi, uvezene su. Gdje su uvezene? Po nalogu ministarstva je vanredna situacija. Još uvijek stoji ona odluka iz odjeća ministara iz 3. mjeseca prošle godine, a federalno ukinule u 5. mjesec prošle godine. Svako može uvesti svašta. A da bi to otišlo u promet, mora se pregledati. Što je u tim paketima? Je otrov kakav? Rekao sam više puta, vi možete uvesti. Iz ovog uvesti. Vladi je legalno. Isto ko što kažu vakcina legalna u Evropsku uniju. Kakve to vezima s Bosna? Nema drogi da prođe kroz carinske tamo terminale. I, jer pregleda se. Šta je? Nije po zakonu dozvoli u Bosni. Ne veze što je Evropsku uniju u Holandiji. Ne može proći u Bosni. I vakcina. U Evropsku uniji legalna. Dobila dozvolu za promet. U Bosni ne bi prošla, mora dobiti dozvolu po osnovu zakona o lijekovima i medicinskim sredstvima. A u toku pandemije samo direktor je ovlašten da dozvolu za promet. Nema veze i uvezeno. Dozvola za promet mora postojati. Direktor napisao, nijedna vakcina, nijedna serija, nijedna bočica. Dakle, nije dobila dozvolu za promet. Raskrinkat ćemo mi ove raskrinkavanje ba, isto mi je ba. I na sudu, i u krivičnim postupcima. I tražit ćemo odgovornost svi. Neće niko zabranjivati pravo građana na slobodu dobijanja informacije. Neće raditi ovako zlo ljudima. Evo, gdje su sad, što nisu napisali vi faktografi? Isto mi je ba, raskrinkavanje ba da se radi u lažnim vijestima. Ne, čute kad je ovo pitanje. A kad prezentirate istinitu vijest proizvođača vakcina, da ne mogu oni koji imaju rođešte bolesti koje su kritične primiti vakcinu, da je kontraindicirana, kontraindikacija zabrana primjena lijeka, odnosno vakcine kao rizičnog lijeka. Ili kada agencija napiše da nijedna vakcina nije dobila odobrenje za promet u BH, to je za njih neistina. Citiranje zvaničnih akata, državnih akata Bosne je neistina, a ovakve neistine nisu neistine. I oni će odgovarati. Niko neće proći bez odgovornosti. Siguran sam na narednim izborima da će građani pomesti sve ove stranke koje šute, koje su nas prodale za razne interese. Niko od njih ne reaguje. Nijedna politička stranka nije izašla. Ostavila su vas u nemilost brutalnom procesu prisilnog vakcinisanja. Ja li ne zaboravimo? Neka da optimizovati. Oborili smo 2. decembra ove COVID potvrde. Nije bilo lagano. Bilo su brojne krivične prijave i rezolucije. Svašta smo nešto radili. Evo, i ja, i Narodni krizni štab, i evo da pomenem i sada, i sudije se neki sudu, evo i da pomenem, naravno, sudiju Ružicu Jukić. Ona je bila u proteklom mandatu potpredsjednica Visokog sudskog tužilačkog vijeća i ona je u svojim tekstovima upozoravala na ove činjenice. Iznačeći kao sudija argumente pravne informacije zbog čega ovo što radimo nije u redu. Ima i sudija Kapnog suda u Tuzli također objavio jednu informaciju. Ima i novinar Fatmir Alistović također se uključio u sve ovo, ukazuje ljudima na sudu, svega ovo što se događa. I svi mi tražimo. Ništa više. Ne da vas ubjeđujemo da je naša istina. Prostor u medijima, da možemo pored onih stručnjaka koji kažu samo vakcinacija, da i mi možemo sa druge strane pitati zašto? Zašto COVID potvrda? Zašto COVID pasoš? Zašto kad je vakcinisani prenosi zarazu i može zaraziti drugoga? Isto kao nevakcinisani. Nema razlike. Direktna diskriminacija, kršenje član 2, zakon zabrane diskriminacije. I jedni i drugi, isti. A ovima date da hodaju, mogu biti zaraženi, mogu proći gdje hoće. Otići u drugu zemlju za raz koga hoće, a onom koji je zdrav, nema ni temperaturu, ništa. Kaže, nemaš ti vakcinaciju, ti nisi dobio vakcinu. Vi se vakciniš pa ćeš dobiti sva prava. Dobit ćeš ponovo pravo na slobodu kretanja. Oduzeli su nam sve i namjeravali su. Bosna je svjetionik, jedina slobodna teritorija na planeti. Nije to jednostavno održati. Treba mi pomoć svih vas. Treba mi pomoć svih građana. Svih medija. Dajte da sačuvamo slobodnu teritoriju Bosne i Hercegovine. Nemojte dozvoliti da se vode COVID potvrde. Ako dođe do krize, nekakav svoj se pojavio, korona, virusa, stradanje, kriza, svi onda moraju imati potvrde. Nema veze onda vakcinisani, ne vakcinisani. Onda svi pod isto. Kao što danas svi nosimo maske. Naredba negdje postoji, nosimo maske, a svi. Nisu rekli jedni drugi, mogu ovi, ne mogu.
Dakle, ako nešto postoji problem, trebamo se zaštititi. Da neko kaže da ne ugrožavamo zdravlje, onda smo svi isti. I vakcinisani i nevakcinisani, pa i jedni, oni koji su prebolili. Moraju nositi da i maske, moraju imati potvrde, ili niko. Nema jedni mogu, drugi ne mogu. U restoran mogu do 9 sati, sad 8 sati, evo. Uveli su, možete sjeti sa prijateljima, u 8 sati ste opasni, morate napad. Budala ste odluka vlade kartona Tuzla. Nije ni bitno toliko, više bi na to rušenje. Nego su to onda govorili s nekim ugostiteljima. Pa neko, eto, kad su ugostitelji odlučili da ponižavaju ljude, da svoje klijente od kojih zarađuju ponižavaju, pa neka je. Nemojte nikako, ni u jedan restoran, vi znate, napravite 10-15 dana protest. Nećete pocrkati zbog toga. Ne dajte im da vas ponižavaju, ne dajte da morate pokazati potvrdu da ste za vakcinisali. To je zabranjeno po zakonu pacijentima. To je vaš privatni podatak, niko vam nema pravo gledati u to, samo ljekar. Eventualno u sudskom postupku kako bi došlo do suda. Uz, naravno, odobrenje sudije i sudskog vještaka koji će to pregledati. Medicinske struke. Niko više. Nemojte da nas niko ponižava. Nemojte da i neki ugostitelji koji su rekli pusti nas da mi radimo do 23, pa ili čitav noć, a mi ćemo prisad uvedemo tu potvrdu za nevakcinisani ili vakcinisani. I to je ponižavanje. Sami uvrte to ugostitelji Tuzlanskog kantona. Vi ste jedini ostali sramota i vi iz vlade Tuzlanskog kantona u Bosni i Hercegovini. Jedini ste ostali koji imate nekakvu potvrdu. Covid potvrdu. On ne zavisi od vas. Nije nam bitan. Ni taj ugostiteljski objekat koji je to prihvatio, ni ti koji su otišli s njima dogovaraju ili slično. Treba je pomoć vas, kolege, kako hoćete. Političar, stručnjaci, jer ne može biti samo medicina stručnjak. Mi s pravom moramo biti ovdje uključeni kad se radi o ustavnim kršenjima, ustavnih prava, slobode kretanja, izražavanja, govora, rada ili slično. Kad se radi o krivičnim djelima, to ne može biti struka medicine osnova. Struka prava mora biti. Treba nam pomoć. Treba pomoć svi, svakog medija, svakog novinara. Puštajte informacije. Dovedite nas, evo ja pozivam sad. Sve, jednog po jednog ako hoćete stručnjaka, iz bilo koje oblasti, sve zajedno, bilo koje medije, na sučeljavanje mojih argumenata, stavovi koji pričam, koji niko nije mogao demantovati, ako pokušava slagati, pokuša ide na sud, to je sigurno, i vaših argumenata. Da je normalno da postoji COVID potvrda u kojoj okolnosti se vakcinisani može kretati kako god hoće, Svjetska zdravstvena organizacija rekla da on je zaražen, može prinijeti zarazu i ubiti nekoga, a da ovaj koji je vakcinisan i mora vati testove. Daj mi objasnite tu logiku, ima li razuma ikako u toj odluci? Nema. Pa niste ovaj novinar dobili sebe u tu poziciju, da vjerujete u to. Da ljudi znaju da vi to i dalje gurate, radite, a sve više građana u Bosni i Hercegovini neće to. Opet morate se pozvati na Face TV i vašeg uvaženog kolegu Senada Ađefezovića. Nakon emisije koju mi je dao 20. decembra, gdje smo imali sad trenutno priliku da prezentiramo informacije, upute proizvođača i slično, on je napravio anketu od koliko je trebalo, 7 dana minimalno. Hoćete se vakcinisati bez obzira na prijetnja da nećete moći otići na posao. A 85% ljudi u Bosni i Hercegovini se javilo da neće. Ankete Face TV-a su vrlo tačne. Čak se pozivao na ankete od prošle godine. Dakle, 85% ljudi bez obzira na prijetnju rekli su da neće. Pa ni vakcinisani, neće. Eto, primili su dvije. Hoće dalje da ih tjeraju. Neće ljudi više. Bosna i Hercegovina neće prisilnu vakcinaciju, hoće razum, hoće logično odlučivanje, hoće da osnovu činjenica, argumenata i svega onoga što vidimo i imamo na raspolaganju, donesemo pravilne ispravne odluke. Evo praktično molba kolegama, političarima, medijima, naučnim radnicima, stručnim i svih oblasti, kogod može, uključite se, nemojte da šutimo. Idu preko nas, na našu djecu. Morate li djece progovoriti, upozoriti na sve ove okolnosti. Kogod hoće, nekad se vakciniše. Ali i to nemojte dozvoliti da ide na tržni centar ili ovdje. Zdravstvenu ustanovu kod ljekara hoće vakcinaciju, ali prvo da se pogleda kakvo je njegovo zdravstveno stanje, da li smije primiti vakcinu, može ga ubiti. U zdravstvenom kartonu što piše. Nemojte da ikoga ugrozi vakcina. Možda su dobre, možda nisu. Ali ako zdravstvena organizacija kaže da imunizacija nije dala rješenje, da i vakcinisani se mogu razboliti i primiti virus. Pa šta onda imamo od vakcine? Ovo možda nisu dobre. Šta kad saznamo za 2-3 godine? A sve nas vakcinišu da nisu dobre. I da imamo strašne posljedice. Jer pišu u pustima da ništa nije prosudirano. Ni interakcija sa drugim lijekovima. Ne znaju. Nisu imali kad prosudirati. Šta ako budemo u pravu da je to možda loše? Tad je kasno. Da sve nas. Je li imao pravo na to? Je li ima iko od novinara, bilo koji novinar, sudija, tužilac,
Bilo ko ima pravo da šuti, nema. Evo ima nas nekoliko, ne šutimo. Nemojte da šutite ni vi građani, tražite od medija, od portala koje čitate. Ili nemojte više pratiti. I to je rješenje. Kao što je nama ne daje da pričamo, nemojte njih više pratiti dok ne počnu puštati vijesti. Istinite. I koliko je vakcinisanih umrlo od koronavirusa. Da i to dobijemo. Šta je zaista po bolnicama? Kako se ljudi štite? Dajte da obezbijedimo lijekove kad neko dobije koronavirus da se maksimalno zaštiti. Ne mora tražiti par stotina maraka za one suplemente, vitamine i svašta nešto slično da se olakšava njegovo zdravstveno stanje. Da ne mora doći do bolnice. Što tu ne uvede država? Hajmo ljudi zaštititi. Daju se milijarde maraka za vakcinaciju koja ne daje rezultat. I vakcinisan se može razvoliti. Zašto u bolnici i uvijek. Pa treba nam nešto da spriječi pogoršanje bolesti. Da ljudi imaju lijek u svakom kantonu, u svakom dijelu Bosne i Hercegovine. Svugdje koji će im pomoći da olakšaju ovo stanje. A ne da radimo što radi naopako. Nisam mislio, nisam duže. Htio sam na početku, evo što sam počeo da vratim. Pa ko nije gledao nek pogleda početka, negdje se objavio dakle vijest da osutra važe VTP pravila, odnosno COVID potvrde, a onda sam ja dokazao da su oni i citata kojeg se objavio od ministrice Marine Bere, ministrice Zdravstvene federacije, objavili vijest koju ona objavila 18.11. Objavili su staru vijest kao novu vijest, a što su onda radili nakon toga? A onda su ispravljali staru vijest, evo jednom primjeru sam nabrao vas, i puštali kao novu vijest, kao mjere nisu obavezne, a tamo su stavile obavezne mjere i to nisu sve promijenili, nego ostalo ispod slike nema ulaska u zdravstvene ustanove bez potvrde, nisu sve stigli promijeniti. I stavili to su, kaže, samo preporuke. I kaže, Marina Bera je to objavila prošle godine, nije prošle godine, nego 18.11. ove godine. Dakle, ono mi piči da isprave, kad su saznali, kad sam ih raskrinkao, napravili su još goru stvar. I zato sam ih pozvao da naprave izvinjenje. Oba teksta da se stavi jedan pored drugog da kažu prevareni smo. Neko nas je prevario. E neka tužilaštva istraže ko je prevario, ko je izazvao šok, ko je izazvao stres. Bukvalno paniku kod ljudi kako će sutra na poslu treba potvrda. Dakle, svi koji su objavili, ispravite vijest. Napravite nazad da ste napravili grešku, da vas je neko prevario. Suprotno ćete vi biti ti koji ste moguće namjerno radili ovakvu grešku. Evo toliko za danas ovih nekoliko vanrednih vijesti. A danas mi je ovo, ja sretan rođendan, danas mi je rođendan. Mi se zadmara malo, da evo nešto, budem s porodicom. Ja za rođendan moram provjeriti vanrednu vijest, pa vanrednu vijest na vanrednu vijest. Ali ne veze, i ovo je nekakav najbolji način čovjek proslavi, pa eto i taj rođendan time što... Evo, onda sam bio koristan. Čim su promijenili vijest, bio sam koristan. Nekome sam olakšao da ne mora razmišljati, možda sutra na posao, ili da sutra otrči da se mora vakcinisati, da kaže šefe, evo ja sam dobio vakcinu, evo ja vam donio potvrdu, ponižavaju nas ti. Bosna i Hercegovina je svjetionik u slobodnom svijetu. U kontaktu sam sa velikim brojem kolega advokata iz susjednih zemalja, Evropske unije, u asocijaciji sa međunarodnih sudija, advokata i tužilaca Evropske unije. Imamo, već smo imali dva sastanka, petkom se održavaju. Razgovaram sa brojnim kolegama iz okruga. Razgovaram i dobijam evo ponude i za gostovanje u emisijama, slobodnim dakle, medijima, širom dakle, Europe, pa i evo, i dalje, i Amerike i slično. Imao sam jednu emisiju i za Kanadu. Dakle, ljudi iz cijelog svijeta traže pomoć od Bosne. Nas pokazuju kao svjetionik slobode. Taj svjetionik moramo proširiti dalje. Ne radi nas samo toga što, ne radi njih ili nas, nego radi svih nas. Jer da bi sačuvali slobodu Bosne, moramo to proširiti na širu teritoriju na cijelu planetu, inače će opet krenuti na nas. Dakle, to je ono što opet završava i ovaj vanredni poziv time, slabi smo. Ovo smo mi ljudi, nacije, države i lovi nas jednom po jednom. Slabi smo, boli kad se stisne neko prst, evo god dijete da uzme zaprst, boli kad se stisne peznica. Ne, neće moći. Da smo jedinstveni. To nam treba sad, jedinstvo svih. Nema više ni Bošnjaka, Srba, Hrvata, konstitutivnih, nekonstitutivnih, Njemaca, Amerikanaca, nikog više. Mi smo postali sad samo ljudi koji brane svoje ustavna, zakona, propisana prava, brane svoju djecu. Od ovog svega što nam radi u cijelom svijetu. Evo, Bosna je svjetionik, taj svjetionik mora svijetiti cijelu planetu u narednom periodu. Sretno nam svima nama u cijelom svijetu.